Ostvarite račun u našim prodavnicama ili internet stranicama veći od 2000 dinara uz bar jedan proizvod sa oznakom Vredno je zajedno. A to može biti i Bonito kafa. I osvojite godišnju kupovinu od 500.000 dinara ili druge vredne nagrade. 5,5 miliona zvone na sva zvona. Zajedno za vas. Idea, Roda i Mercator.